Nova generacija dronova Lancet biće praktično neuhvatljivi za protivvazdušnu odbranu, moći će i da deluju autonomno i da biraju najvažnije ciljeve, rekao je Aleksandar Zaharov, glavni konstruktor Zala Aerogrupe, proizvođača dronova. Glavno je jednostavnost upotrebe, lakoća upravljanja i skoro potpuna otpornost od svih sistema borbe protiv dronova. Praktično će se protiv njih biti nemoguće boriti, rekao je Zaharov. On je pojasnio da su stručnjaci kompanije već sproveli niz borbenih eksperimenata. Nova generacija Lanceta će delovati po komandi operatera, ali potpuno autonomno birati mete. Operator će birati samo područje delovanja drona. On traži konkretno oklopno vozilo ili artiljeriju, objasnio je on. Zaharov je istakao da će dron umeti i da bira mete. Na primjer, ako vidi tenk ili sistem, odnosno radar, on će gađati radar, jer je on od veće važnosti. To je već testirano. Prema rečima glavnog konstruktora Lancet, će biti nemoguće potisnuti sredstvima elektronskog ratovanja samo fizički. Pored toga, Zaharov ističe da čak i ako takva mašina padne u ruke neprijatelja, to mu neće doneti nikakvu korist zbog stepena zaštite drona. Bespilotnu letelicu Lancet proizvela je kompanija Zala Aero, koja je deo koncerna Kalašnjikov. Pored verzije iz Delije 52, postoji i veći model letelice koji je dobio oznaku iz Delije 51. Bespilotna letelica je modernizowana, tom prilikom je uzeto u obzir iskustvo stečeno tokom specijalne operacije u Ukrajini. Dobio je moćnu bojevu glavu koja omogućava dronu da garantovano uništava haubice, tenkove, oklopnu tehniku, radare, protivvazduhoplovne sisteme i ljudstvo protivnika. Baražna municija je vrsta oružja koje je sposobno da dugo leti i osmatra teren. Prilikom otkrivanja cilja, dron izvodi napad kao navođena raketa vazduh-zemlja.